Javnost je ostala u neviđenom šoku kada su se pojavile informacije da je u ponedjeljak u Šipovu dogodila se i užasna tragedija, a u toj užasnoj tragediji stradala je Anđelka. Nju je ubio njen nevenčani suprug Nikola koji ima 37 godina, a zatim pokušao je da naudi sebi. Na mestu događaja Anđelka je preminula, a Nikola je i prevezen u Univerzitetski klinički centar Republike Srbije, gde je odmah operisan i nalazi se na aparatima za veštačko disanje. Anđelka je, kako se nezvanično saznaje, u dva navrata podnosila prijave za nasilje u porodici protiv Nikole. Prva prijava podneta je 2023. godine, a druga je u maju ove godine. U oba slučaja policija je reagovala i podnijela izveštaje Okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci. Međutim, jedna od istraga je obustavljena jer je Anđelka povukla prijavu, dok je druga prijava još u postupku. Nakon i užasnog incidenta u maju, Anđelka je odlučila da napusti Nikolu i sa njihovom decom starosti 2 i 6 godina preselila se kod rođaka. A uprko svemu tome, svedoci navodili su da su Anđelka i Nikola ostali u kontaktu i da su i dalje se viđali, jer su viđeni navodno zajedno. Na dan i užasne tragedije, Anđelka je automobilom dovezla decu kod Nikolinih roditelja da bi ih ostavila na čuvanje. A prema navodima iz istrage, kako pišu portali, a prenosi ATV, Nikola je čekao ispred kuće i kada je Anđelka izašla iz automobila, nakon što je ostavila decu, seo je u vozilo, izvadio pištolj i pucao u nju, a zatim pokušao da naudi sebi. Istraga je i dalje u toku, ali nije jasno gde je Nikola došao do pištolja, koji je najverovatnije bio nelegalno oružje i kako, prenosi ATV. Nakon ovih informacija, javnost je ostala u neviđenom šoku, pa tako su komentari po društvenim mrežama samo se nizali.